iz matematike je najmanji prosek, to je test koji je rađen drugog dana, međutim, takav prosek je i na nivou grada i republike. 8,86 poena je iz matematike prosek, iz srpskog je veći prosek, 11,86 poena, dok je iz kombinovanog testa najveći prosek, 11,95 poena. Učenici su zadovoljni, mislim da su se naši Vukovci dobro pokazali, nijedan od njih nema maksimalni broj poena po 20 po svakom testu, međutim imaju neki pojedinačno 20 poena iz nekih testova. Smatram da su deca dobro radila, da su ih nastavnici dobro pripremili i sve je u proseku na nivou Republike i na nivou okruga.